Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite vijesti. Uspjeh pregovora Demokratske partije socijaliste i Socijaldemokratske partije o formiranju vlasti u Podgorici prevashodno zavisi od umješnosti DPS-a da pronađe rješenje za SDP, odnosno da omogući Socijaldemokratskoj partiji da nađe opravdanje za takav potez pred biračima i onima koji očekuju koaliciju sa opozicijom, smatra politički analitičar Zlatko Vujović. Vujović smatra da za formiranje ove koalicije treba dosta strpljenja i sa jedne i sa druge strane. Ministar financija Radoje Žugić očekuje da crnogorska ekonomija u srednjoročnom periodu raste po stopi koja će prelaziti nivo od 5%. On je kazao da su kroz procese koji su snažno započeti početkom 2013. stvorili pretpostavke za ostvarivanje visokih stopa rasta i razvoja i ocjenio da Crna Gora i region imaju izvanredne šanse da postanu dinamičan dio Evrope. On je podsjetio da je strateški cilj Crne Gore povećanje kvaliteta života svih građana. Radnicima kombinata Aluminijuma Podgorica koji su se dobrovoljno prijavili za odlazak iz fabrike tokom sedmice će biti uplaćeno ukupno 1.751.200 evra saopšteno iz vladinog biroa za odnose sa javnošću. Do sada se 157 bivših radnika KAP-a prijavilo za dobrovoljni odlazak, a u petak je 48 zaposlenih dobilo otkaz. Time se KAP koji je vlasnik Unipromo Veselin Pević preuzeo u subotu bez uplaćenih 28 miliona oslobodio 202 radnika od ukupno 720. Tužilački savjet danas će održati sjednicu na kojoj će biti izabran kandidat za vrhovnog državnog tužioca, a nakon toga će listu sa svojim favoritom predati Skupštini Crne Gore. Na javni poziv za izbor VDTA prijavili su se vršilac dužnosti vrhovnog državnog tužioca Veselin Vučković, sudije Ivica Stanković, Miodrag Latković, advokati Dragoljub Strugar i Vesna Gačević-Rogova, te advokat i profesor Univerziteta Mediteran Aleksandar Kovačević. Ovo je treći konkurs za nosioca najviše tužilačke funkcije od aprila prošle godine, kada je tu funkciju napustila Ranka Čarapić. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić sastaje se u Briselu sa predstavnicima Prištine, a kako je najavio, glavna tema razgovora biće situacija u Kosovskoj Mitrovici. Đurić je rekao da očekuje da čuje nove ideje vezane za rešavanje problema na mostu, da se nada da će se tenzije smiriti i da će se razgovarati i o načinima na koji se sprovodi pravda prema građanima srpske nacionalnosti. Đurić i Edita Tahiri na prethodnom sastanku u Briselu 11. jula ni poslije desetočasovnih razgovora nisu uspjeli da se dogovore o problemu parka Mira na mostu u Sjevernoj Mitrovici. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić sastaće se u Beogradu sa glavnim tužiocem specijalnog tima za istragu o trgovini ljudskim organima tokom rata na Kosovu 1999. godine Clintom Williamsonom. Williamson je prethodno razgovarao u Prištini sa Atifetom Jahjagom, ali nije iznosio detalje istrage. Portparol specijalnog tima za istragu o trgovini ljudskim organima na Kosovu Joao Sosa izjavio da ta istraga uveliko traje i da će nalazi biti objavljeni u pravom trenutku. Rusko ministarstvo spoljnih poslova zatražilo od Švedske, Finske, Francuske i Baltičkih zemalja da sprovedu istragu o navodnom učešću plaćenika iz tih država u sukobima na istoku Ukrajine. Prethodno italijanski list Giornale objavio da se plaćenici bore u okviru takozvanog Azovskog bataljona na istoku Ukrajine, paravojne grupe na strani ukrajinske vojske čije aktivnosti finansira i vodi ukrajinski oligarh i guverner Dnjepropetrovskog regiona Igor Kolomojski. Rusija je prošlog mjeseca izdala poternicu za Kolomojski kao i za ukrajinskim ministrom unutrašnjih poslova Arsenom Avakovim zbog optužbi za organizovanje ubistava i otmice uz upotrebu zabranjenih metoda. Ukrajinske trupe zauzele su gradove Rubežnoec, Dzeržinsk i Soledar u Donjeckoj oblasti na istoku Ukrajine, saopštuje portparol Ukrajinskog savjeta za nacionalnu bezbjednost i odbranu. Trenutno, kako je naglasio, ukrajinska vojska traga za pripadnicima lokalne milicije u zauzetim gradovima. Priveden je veliki broj pripadnika samoodbranbenih snaga, a zaplijenjeni su oružje i municija. Vojska Ukrajine saopštila je da je također preuzela kontrolu nad strateški važnim naseljima Georgijevka kod Luganska i Peski u regionu Donjecka. Vođe proruskih aktivista Aleksandar Borodaj predao je malezijskim stručnjacima crne kutije oborenog putničkog aviona. Tom prilikom su dvije strane u sjedištu samoproklamovane Donjecke narodne republike potpisale dokument koji je Borodaj nazvao protokolom kojim se finalizuje ova procedura. Predstavnik Malezijskog savjeta za nacionalnu bezbjednost, pukovnik Mohamed Sakri, kazao je da su dvije crne kutije u dobrom stanju.
Vrijeme u Crnoj Gori danas, promjenjivo oblačno, povremeno i mjestimično kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura od 18 do 30 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vijesti Srpske radiotelevizije. Hvala vam na pažnji.